Poštovani gledaoci, ljubitelji sporta, želimo vam dobro veče na početku još jednog sportskog pregleda Prima mreže. I ovog puta pripremili smo dosta interesantnih priča, izvještaja, kao i rezultata sa zvaničnih takmičenja u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini. Posle pauze koja je trajala nešto više od 3 mjeseca u subotu, 28. februara, počinje drugi dio sezone u fudbalskoj premijer ligi Bosne i Hercegovine u kojoj nastupa 5 timova iz Republike Srpske i to Banja Lučki Borac, Drina iz Vornika, Bjeljinski Radnik, Slavija iz Istočnog Sarajeva i Mladost iz Velike Obarske. Minule jeseni najbolji plasman ostvarili su Banja Lučani, koji će i na proljeće nastojati da budu na nivou igara i rezultata iz prvog dijela takmičarske sezone. Utakmicom protiv Slobode iz Brkovnić grada, koju su okončali miroljubivo 3-3, fudbaleri Borca završili su sa odigravanjem kontrolnih mečeva. Ovaj duel trebao je da pokaže pravu sliku ekipe za sve ono što ih očekuje u nastavku premijer ligaške sezone. Podatak da su u duelu sa Mrkonjićanima vodili sa 3-0 i da su rivalu dozvolili da stigne do 3-3, svakako da najviše brine trenera Vinka Marinovića, koji je bio vidno razočaran poslije ove generalne provjere. Imali smo rezultat 3-0 i onda smo dozvolili nekim glupostima da protivnik izjednači, dođemo na 3-3, tako da stvarno imat ćemo dosta problema, s obzirom da prvo kolo ne mogu igrati ni Žeravica ni Grujić i sigurno da je za nama jedna turbulentna sedmica u kojoj moramo naći dobitnu kombinaciju za prvo kolo. Kormilar Banja Lučana se nada da će u ovoj posljednjoj sedmici u oči početka fudbalskog proljeća u BiH uspjeti da posloži sve kockice, kako ne bi bilo greške na premijeri sa Mladosti iz Velike Obarske. Biće veoma teško to sve sad uraditi, ali Obarska je jedna neugodna ekipa, to nam je pokazala i prošle godine i ove godine se još i pojačali, doći ovdje s punim samopouzdanja i mi moramo riješiti ove probleme, inače neće nam biti sigurno dobro ako ne budemo to riješili, pogotovo to prvo kolo. I što se tiče proljeća, sve ekipe se nekako pojačale, mi smo nešto malo podmladili ekipu i vidjet ćemo, teško je nešto prognozirati, vidjet ćemo kako će sve odmicati, uglavnom bit će dosta teže nego u prvom dijelu. Fudbaleri Borca su prvi dio sezone završili na 6. mjestu, a trener Marinović ističe kako na proljeće ekipa može napraviti pomak više ili u najgorem slučaju da zadrži trenutnu poziciju. Pa dobro, vidjet ćemo gdje je realno. Realno smo tu negdje gdje smo sada, možda eventualno jedno mjesto, možda gore, dole, ali kažem, bit će sigurno dosta problema s obzirom da imamo dosta mlađu ekipu, ali ja očekujem da oni daju sve od sebe i da se pokažu u jednom maksimalnom zalaganju i igri, iz takve igre ili zalaganja, nadam se opet dobrim rezultatima. Jesenja kruna pripala je Širokom Brijegu, a strateg tima sa gradskog stadiona smatra kako će na kraju titula pripasti timu sa Koševa. Pa po meni je Sarajevo ipak najbliže, mislim da ima jako ekipu, neće im biti lako, ali mislim da su oni opet po meni najveći favorit. Osim borbe za premijerligaške bodove, fudbalere Borca u nastavku očekuje bitka u Kupu Bosne i Hercegovine, u kojem su stigli do četvrtfinala i uz malo sreće mogli bi da stignu i do same završnice. 7 dana dužu pauzu u odnosu na ekipe koje igraju u premijer ligi imaju klubovi koji se takmiču u elitnom društvu Republike Srpske, čiji je nastavak planiran za 7. mart. Svi oni vrijedno se pripremaju za fudbalsko proljeće, a takav je slučaj i sa igračima Mrkonjičke Slobode koji nisu blistali tokom jesenje sezone. Više iz priloga koji slijedi. Tmurna je bila minula jesen u fudbalskom prvoligašu iz Mrkonjić grada. Poslije prvog dijela sezone Sloboda se nalazi u opasnoj zoni, s obzirom da će na kraju šampionata društvo najboljih napustiti 6 ili čak više ekipa. Mrkonjićani su trenutno na skromnom 11. mjestu i nema sumnje da ih na proljeće očekuje grčevita borba za očuvanje sadašnjeg statusa. Toga su svjesni u klubu, čije je rukovodstvo odlučilo da za novog trenera angažuje Vuleta Trivunovića, koji ima zadatak da tim dovede do luke spasa. Neke stvari smo pomjerili, sad da li će biti, nikad se ne zna, lopta je okrugla, nikad se ne zna kako će se prevrnuti. Najbolje je pokazatelj današnja utakmica od 3-0 do 3-3. Ja vjerujem da imam iskusnu ekipu, imam zrelu ekipu, međutim tu je došlo 6-7 novih igrača. Jednostavno potrebno je vrijeme da se to sve složi, da se ukomponuje. Neki su dolazili malo kasnije, ajmo reći, pa nisu baš prošli svi
pripreme, ali mislim da imam ekipu koja je kadra da izbori opstanak u prvoj ligi, a onda da vidim uz jednu dodatnu selekciju na ljetu. Ponovo se vrati tamo gdje je bila Sloboda dok je vodio iz Oka i gdje su bila znači, u vrhu, tako da očekujem. Znači, prvo nam je da opstanemo u ligi, a onda ćemo dalje gledati od ljeta. Nedavno protiv Krupe odbrana Slobode primila je 3 gola, baš kao i u meču sa Borcem. I to je segment sa kojim trener Trivunović ne može da bude zadovoljan. Slažem se potpuno. Od jedne potpuno otvorene utakmice u prvom poluvremenu, prvi 30 minuta, mi smo znači sjeli u 16 metara i dozvolili protivniku da nam da 2 gola. Početak drugog poluvremena, kardinalna greška onih, ajmo reći, najiskusnijih. Primimo treći gol i posle toga odmah trebamo primiti četvrti da je čovjek svirao penal i onda mi krenemo igrati. Duša, nemam zamjerke prema igračima koji su igrali prema naprijed u prvom poluvremenu, stvarno. Bilo je to ozbiljno, da li je bio gol ili nije, offside, penal, to mene zanima. Ali evidentno je da neke stvari moramo promijeniti do početka prvenstva ovih 14 dana. Igrači Slobode su jesenas u 13 odigranih mečeva postigli 13 pogodaka. Na proljeće, htjeli ili ne, morat će da budu još efikasniji. Pa mi ćemo tražiti uvijek da igramo efikasno za gol više, međutim nama je pozicija taka na tabeli da mi moramo igrati na pobjedu više, jer jednostavno liga se smanjuje, mi smo trenutno u zoni za ispadanje, tako da moramo nešto okrenuti, moramo nešto promijeniti, jednostavno moramo sačuvati ovaj prvoligaški status. Start fudbalskog proljeća u Srpskoj predviđen je za 7. mart, a šef struke u timu iz Mrkonjić grada ubijeđen je da će potpuno spremno dočekati prestojeće prvoligaške obaveze. Šampionat. Sigurno da hoće, pred nama je još generalna utakmica sljedeće subote protiv ekipe iz Jajca, Mete Lege ili tako već kako se zove, ne mojte zamjeriti. Imamo neki problema, to što prvo kolo neki prenose kartone, pa ne mogu da igraju, ali složit ćemo ekipu, najvažnije je da svi budu zdravi. Evidentno je danas bilo igre da smo mi već mjesec dana na umjetnoj travi gdje lopta jednostavno ide, nema džombi i ovoga, ali jednostavno ovo je naša realnost, moramo se na ovo što prije priviknuti i već prvo kolo u Vlasinci sa direktnim konkurentom pokazati da zaslužujemo da ostanemo u prvoj ligi. Vule Trivunović ima svoje favorite koji će voditi glavnu riječ u borbi za šampionski naslov. Mislim da su ovako klubovi koji su igrali Premier ligi ranije, Leotar i Rudar, najveći kandidati. Mada mislim da ekipa Krupe igra fenomenalan fudbal, je to Bobo Starčević izuzetno dobro posložio u igru. Imali smo prilike igrati protiv njih prošlu, znači subotu, i fenomenalna su ekipa, brza, mlada, agresivna. Tako da mislim da će se jedino Krupa moći ugurati tu sa Rudarom, bar po meni sad ne vidim da bi neko drugi mogao iskočiti da se bori za Premier ligu. S obzirom da je Vule Trivunović minule jeseni preporodio Banjalučki BSK, nema sumnje da tako nešto može uraditi u proljećnom dijelu sa prvoligašem iz Mrkonjić grada. Fudbalski klub Stevan Dukić jedan je od najstarijih sportskih kolektiva ne samo na području opštine Gradiška, već i u Republici Srpskoj, a osnovan je 1964. godine. Prije posljednjih rata klub je imao zapažene rezultate koje je nastavio bilježiti i od 1996. godine. Nedavno su se na istom mjestu okupili bivši i sadašnji igrači, simpatizeri i brojni prijatelji ovog kluba. Tamo je naravno bila i naša ekipa. Nije samo 5 decenija od postojanja kluba iz Rogolja bio povod za održavanje manifestacije Plava noć, već i da bi se prikupio jedan dio novčanih sredstava za obaveze koje fudbalere ovog uzornog sportskog kolektiva očekuje u nastavku takmičarskog ciklusa. To su potvrdili i naši sagovornici, direktor Jovica Jojinović i najbolji strelac tima i kompletne lige Slaviša Despotović, nekadašnji član Kozare iz Gradiške, koji je svojevremeno bio i mladi reprezentativac Bosne i Hercegovine. Pa cilj je prikupljanje financijskih sredstava, jer svi su klubovi u krizi, evo, danas sam gledao Borac, rukometni klub Borac, svi su fudbalski, svi, a mi ovako organizujemo turnir u malom fudbalu ljeti i tako se iz toga financiramo. A najviše imamo ti svojih sponzora koji nam pomažu, među mi svi odričemo se, to je glavno izvor financiranja, mi izmed sebe. Pa cilj održavanja manifestacije je da se pomogne klubu i svi dobrotvori kluba su večeras ovdje, da pomognu klubu, da klub opstane u jako teškoj situaciji. Vidite sami da je jako teška situacija u državi, pa pokušavamo da opstanemo svake godine. Mirko Despotović jedan je od onih koji su sa uspjehom nosili plavi dres. Danas vrlo rado pomaže ovaj sportski kolektiv i, kako je sam rekao,
sve da bi se održala tradicija, pogotovo kada se zna da je prva utakmica u ovoj sredini odigrana daleke 1936. godine. Već dugo godina Fudbalski klub Stojan Dugić organizuje ove manifestacije u smislu okupljanja svih građana našeg mjesta i okoli mjesta koji podržavaju ovaj fudbalski klub. Mislim da je ovaj fudbalski klub samim imenom dokazao da je stari klub i da nastoji da održi tradicije, neke tradicije koje žive godinama. U ovom mjestu igraju stvarno igrači iz našeg mjesta. On čvrsto vjeruje kako je današnja ekipa stasala za prvo mjesto i ulazak u viši rang takmičenja. Njegovo mišljenje dijele i direktor kluba, kao i golgeter Slaviša Despotović. Pa mislim da je sada sazrela ekipa da može ići u viši rang. Naš cilj je da budemo među prvim ekipama uvijek, a mislim da je sada situacija da budemo prvi i podržat ćemo mi, privrednici, mi koji smo stari fudbaleri, podržat ćemo to maksimalno da bude prvi. Pa to je nama cilj, sad bježimo 4 boda i već 3-4 godine uzastopce stalo su među prvi 5 ekipa, ove godine radili smo ako i kako se mogne, poštenim radom, poštenim ekipom da uzmemo to prvo mjesto. Pa pošto smo prvi na tabeli u petoj među opštinskoj ligi Gradiška, pokušat ćemo da ostanemo tu i da se plasiramo u četvrtu međuopštinsku ligu Gradiška, da budemo šampioni. Trener Boban Babić naglasio je kako će ekipa spremno dočekati nastavak prvenstvene sezone u petoligaškoj konkurenciji. Zahvaljujući upravi i ljudima koji su tu oko kluba, vjerovatno i nije vjerovatno, nego hoće, s tim da se već rađeno nešto i na igračkom kadru i već postojeći igrački kadar je zadovoljavajući, sve s ciljem da ostanemo opet, kažem, na prvom mjestu. Znaju u sastavu iz Rogulja koji će im na proljeće biti glavni konkurenti za osvajanje šampionske titule. Sigurno Bratstvo iz Koznaca i Kalami iz Trebojana. To su sigurno 12 biljna kandidata zajedno sa nama za ulazak u viši rang. Bodovna razlika je isto takva, znači vjerovatno te tri ekipe odlučuju o tom ko će u viši rang. A najozbiljniji kandidati su Bratstvo iz Kozinaca i Kalemi iz Trebovljana, ali nadamo se da ćemo uspjeti ostati na prvom mjestu i da šampionska zvona zvoni Rogoljima. Na manifestaciji Plava noć je priređena i bogata tombola, a glavnu nagradu LCD televizor dobila je Gorana Despotović. Ova akcija bila je pun pogodak, s obzirom da je sala društvenog doma bila ispunjena do posljednjeg mjesta. Sada su na potezu fudbaleri koji na terenu treba da izbore zacrtani plan. Ulazak u Međuopštinsku ligu Gradiške. Minulog vikenda bila je pauza u šampionatu Bosne i Hercegovine za košarkaše, s obzirom da je na programu bila završnica nacionalnog kup takmičenja. Tehar je pripao igračima i gokeje iz Aleksandrovca, koji su u finalu koji je odigran u Sarajevo deklasirali starog rivala Tim Širokog sa 73:58, a dobru partiju ponovo je pružio Heslip koji je ubacio 26 poena. Dame su igrale mečeve 14. kola i evo svih rezultata. Brčanka Orlovi 57:51, Rudar Mladi Krajišnik 87:72, Jedinstvo Sloboda 90:43, Banović i Bugojno 71:41 i Impuls Željezničar 53:67. Jedinstvo vodi na tabeli sa maksimalnim učinkom, dakle 26 bodova, koliko na drugom mjestu imaju košarkašice Orlova. Na začelju su Sloboda iz Novog Grada sa 17 boda, a posljednja je ekipa Impulsa koja ima 14 bodova. Nastavljena su dešavanja i u šampionatu Republike Srpske za košarkaše koji su igrali mečeve 15. kola. U lokalnom okršaju Radnik je kao domaći bio uspješniji od rivala Uzegljevika i na taj način su Bjeljinci zadržali vrh prvenstvene tabele. Nakon svih rezultata možete pogledati izvještaj sa utakmice iz Bjeljine. Radnik Rudar 84:80, Teslić Sutjeska 74:90, Student Prijedor 67:78, Bratunac Borac 72:69, Gacko Kozara 62:69, Rogatica Drina Birač 77:48. Na tabeli vode košarkaši Radnika sa maksimalnim učinkom, a drugoplasirana je Rogatica ima 23 boda. Posljednja dva mjesta zauzimaju košarkaši Drine sa 14 bodova i bod manje na začelju je Gacko.
Zanimljivo košarkaško veče donijeli su akteri Sembersko-Majevičkog derbija bijeljinskoj publici u subotu u dvorani osnovne škole Vuk Karadžić. Radnik BM Basket je dočekao komšije iz Ugljevika kao prvoplasirani tim na tabeli sa 12 pobjeda u nizu od početka takmičenja u prvoj ligi Republike Srpske. Uloga favorita pripadala je domaćima, ali kuražni gosti su na samom početku bijeljincima stavili do znanja da do nove pobjede neće doći lako. Meč su bolje otvorili i prvu četvrtinu riješili u svoju korist rezultatom 18-20. Malo agresivnijom igrom i dobrim šuterskim rolama prije svih kapitena Lontoša i Kokoruša, radnik pravi razliku u drugoj četvrtini i na poluvrijeme odlazi sa vođstvom, doduše dosta tjesnim, 38-34. Ni u trećoj četvrtini ni jedna ekipa nije uspjela da se značajnije odlijepi, pa se u finalnih 10 minuta ušlo s prednošću radnika od 5 poena, 58-53. U odlučujućem periodu igre rivali su se smjenjivali u poenterskim serijama, tako da su gosti u jednom trenutku stigli na 2 poena za ostatka, 69-67, da bi u narednom radnik došao i do dvocifrene prednosti. Ipak nošeni poenima kapitena Stevanovića i sjajnog Luke Jovanovića, mladića iz Bijeljine koji ove godine bilježi odlične nastupe i u BH Telekom Premier Ligi igrajući za građanski, a pomaže i Ugljevičanima u borbi za opstanak, gosti na 30 sekundi prije kraja meča smanjuju prednost radnika na 3 poena i uvode meč u neizvjesnu završnicu. Iskusniji i u ovom trenutku dosta kvalitetniji sastav domaćih bolje se snalazi u ključnim trenucima i sigurnim izvođenjem slobodnih bacanja ovjerava pobjedu 13. u nizu konačnim rezultatom 84-80. Mislim da je utakmica bila odlična, pokazala da je derbi kola, zasluženo smo pobjedili, ali i mi smo u usponu forme, pružili smo odličan otpor i mislim da je utakmica bila zanimljiva za sve. Jako teška utakmica, morali smo dobro da se pomučimo da dobijemo. Mislim da nismo odigrali na svom nivou na kojem inače možemo. Razlozi vjerovatno i utakmica u srijedu koju smo imali jako tešku i malo smo istrošeni. Za sad nemamo ni jedan poraz i naravno da sve ekipe kao i Rudar dolazi večeras rasterećeno sa željom da nas pobjedi. Samim tim i mi moramo mnogo bolje da treniramo i da igramo da bi ostvarili i da bi došli do cilja, a to je Premier Liga. Najefikasniji u pobjedi radnika bili su Kokoruš sa 21 i Lontoš sa 19 poena, dok je goste predvodio kapiten Stevanović sa čak 27 poena, Jovanović je dodao 15, a Tolj 13. Radnik je tako zabilježio 13. pobjedu i nastavio da dominira prvom ligom Republike Srpske, dok će Rudar borbu za play-off nastaviti sa 8. pozicije na tabeli. Novi, treći uzastopni poraz u nastavku premijer ligaške sezone doživjeli su rukometaši Sarajevske Bosne, koji su bili jesenji prvaci i vjerovatno se već sada oprostili od prvog mjesta koji sada drži izviđač iz Ljubuškog uz pratnju drugoplasirane Dervente. Evo svih rezultata. Gradačac Bosna-Sarajevo 28-26, Bosna-Visoko-Gračanica 30-26, Zrinski Krivaja 38-28, Izviđaš Sloboda 35-19, Čelik Vogošća 24-26, Prijedor Konjuh 31-27 i Lokomotiva Derventa 24-41. Na prvom mjestu su rukometaši Izviđača sa 39 bodova, tri manje na drugom ima Derventa, a posljednje dvije pozicije pripadaju Gradačcu sa 13 bodova i Lokomotivi sa svega 3 osvojena boda. Odbojkaši i odbojkašice igrali su mečeve 15. kola. Vodeći timovi Mladost i Jedinstvo nastavili su sa dominacijom, a izdvajamo i prvi bod koji su osvojile odbojkašice iz Višegrada, koji su uz malo sreće mogle doći do prvog trijumfa u sezoni. Poslije pregleda svih rezultata uslijedit će izvještaj iz Bijeljine sa meča ženskih timova Radnika i Slobode koji je pripremio kolega Goran Janjić. Rezultati 15. kola Premier lige BiH za odbojkaše: Borac Bosna Kalesija 3-0, Ilijaš Jedinstvo 3-1, Kakanj Modrića 3-1, Domaljevac Gacko 1-3 i Radnik Mladost 0-3. Mladost vodi na tabeli sa 41 osvojenim bodom, ima čak 8 više od drugoplasirane ekipe Gacka. Na pretposljednjem 9. mjestu je Modrića, ima 9 bodova, a posljednja je Bosna Kalesija sa svega 5 bodova. Evo rezultate i 15. kola za odbojkašice: Bel Volej Vogošća 3-0, Radnik Sloboda 1-3, Hidroelektrane na Drini Bihać 2-3, Gacko Modrića 3-0 i Jedinstvo Kula 3-0. Jedinstvo vodi na tabeli sa 45 bodova, druga je Kula, treće Gacko, imaju po 32 boda. Pretposljednja je Vogošća sa 11 bodova, a posljednje su odbojkašice Hidroelektrane na Drini sa svega jednim bodom.
Dobar početak domaćih ulio je nadu malobrojnoj publici u dvorani gimnazije Filip Višnjić da bi Radnik mogao do novih bodova. Na prvom tehničkom timeoutu rezultat je bio 8-5 za Bijeljinke. Do druge pauze gošće su se konsolidovali i preuzele primat na terenu. Sa 2 poena za ostatka Radnik je ušao u završnicu prvog perioda, bio dominantan u svim segmentima igre i poveo 1-0. Rezultat prvog seta bio je 25-22 u korist domaćih. Drugi set donosi sasvim drugačiju sliku na terenu. Igračice Slobode dominiraju u svim segmentima igre i sa približavanjem perioda kraju sve više povećavaju prednost za konačnih 25-14 i izjednačenje u setovima 1-1. U prelomnim trenucima trećeg seta bolju koncentraciju su imale Tuzlanke i pored vođstva Radnika od 23-19 na kraju ovog perioda serijom od 5-0 došle su do set lopte i rezultatom 26-24 i do vođstva od 2-1. To su bili ključni momenti meča jer su u četvrtom periodu domaće posustale i psihički i fizički i uspjele pružiti samo manji otpor raspoloženim gošćama. Epilog četvrtog perioda 25-20 za Slobodu. Do ovog meča Radnik i Sloboda bili su poravnati na tabeli sa po 18 bodova. Sada Tuzlanke zauzimaju petu poziciju, a igračice Radnika ostaju osmoplasirane na prvenstvenoj tabeli Premijer lige Bosne i Hercegovine. Na Jahorini je održano međunarodno takmičenje FIS Cup Jahorina 2015, na kojem je učešće uzeo 51 takmičar iz 13 zemalja. Ova sportska manifestacija je trajala 2 dana, a takmičari su vozili 2 alpske discipline, veleslalom i slalom. Na međunarodnom skijaškom takmičenju u alpskim disciplinama FIS Cup Jahorine 2015 vožene su trke u veleslalomu i slalomu u nastazi skočine prača. U muškoj konkurenciji najbolji je bio Marko Šljivić iz Bosne i Hercegovine sa ukupnim vremenom 2 minute 12 sekundi i 15 stotinki, a slijedili su ga Slovenac Sergij Robić sa vremenom 2 minute 12 sekundi i 85 stotinki, te Igor Lajkert iz Bosne i Hercegovine sa vremenom od 2 minute 13 sekundi i 76 stotinki. Nisam baš očekivao veliku prednost u ovoj vožnji. Drugo, nisam baš maksimalno vozio zbog zato što je staza bila malo oštećena, ali uspio sam sačuvati prednost. Zadovoljan svojom vožnjom, osim što se pobjedio, naravno? Naravno, jesam. U ženskoj konkurenciji najbolja je bila Petra Hromcova iz Slovačke, koja je 2 utrke završila za ukupno 2 minute i 17 sekundi. Njena zemljakinja Evelina Herhorova bila je druga sa vremenom 2 minute i 23 sekunde, dok je treće mjesto pripalo Slovenki Anji Derv, koja je 2 trke na stazi završila za ukupno 2 minute i 24 sekunde. Trke u ovim disciplinama su na prošlom kupu vožene na stazi Olimpik, dok su ove godine odlukom organizatora veleslalom i slalom voženi na stazi Skočine. Mogu da kažem da smo takmičenje uspješno završili. Start je bio na 1655 metara, visinska razlika je 329 metara. Uspješno smo odradili 2 vožnje. U prvoj vožnji smo imali 45 kapija, odnosno 42 zavoja, a u drugoj vožnji 44 kapije, 40 zavoja. Danas je vožen veleslalom, a sutra se vozi slalom na ovoj istoj trci. To je jedna novina što se tiče FIS Cup Jahorine. Do sad je obično su bile 2 staze. Pa to smo odlučili, inače smo ranije radili na stazi olimpijski slalom, ali ove godine smo izvršili promjenu. Prije svega zbog izuzetne pripremljenosti ove staze, tako da smo odlučili da odradimo na ovoj stazi slalom. Inače ona je uredno FIS homologirana, tako da ima sve predispozicije da možemo i da radimo na njoj. Tehnički delegat FIS-a Dušan Gorišek konstatovao je da su, zahvaljujući Olimpijskom centru Jahorina i sistemu vještačkog osnježavanja, staza bila odlično pripremljena. Trka je prošla odlično, nije bilo povređenih, staza je bila dobro pripremljena, tako da samo gledišta, ja samo mogu da kažem da je sve bilo u redu i hvala organizatoru što je ovako organizirao ovakvu utakmicu. Možemo očekivati dobar izvještaj prema FIS-i. Pa gledajte, kad sve dobro završi, kad nema povređenih, kad je ovako lijepo vreme, onda izvještaj je lijep.
Pobjednik slaloma koji je održan drugi dan u okviru FIS-Kupa Jahorine 2015 u ženskoj konkurenciji je Petra Hromcova iz Slovačke, a u muškoj konkurenciji zlatnu medalju osvojio je Jure Čas iz Slovenije. Drugo i treće mjesto u ženskom slalomu osvojile su Evelina i Natalije Herhorova, također iz Slovačke, dok je najbolje plasirana reprezentativka Bosne i Hercegovine bila Sara Pekić, koja je osvojila četvrto mjesto. Srebrenu medalju u muškoj konkurenciji osvojio je Adam Kocman iz Slovenije, dok je treći bio Igor Lajkert iz Bosne i Hercegovine. FIS-Kup Jahorina 2015, koje je ove godine okupilo 51 takmičara iz 13 zemalja, otvorila je u hotelu Bistrica ministar porodice, omladine i sporta Republike Srpske Jasmina Davidović. Darko Savić, član kajakanu kluba Vrbas i teniserka borca Katarina Jović, proglašeni su za najbolje sportiste Banja Luke u 2014. godini. Njima su prigodni pokloni uručeni na manifestaciji pod nazivom Sportski bal, koja je u subotu uveče održana u Banskom dvoru. I to u organizaciji Savjeta za sport grada na Vrbasu, a pokrovitelj ove tradicionalne manifestacije bila je Skupština grada Banja Luka. Najtalentovaniji sportisti su atletičarka borca Nikolija Stanivuković i plivač 22. aprila Ilijan Malčić, dok je nagradu za životno djelo dobio Boško Ćulum. Najbolji sportista u kategoriji invalidnih lica je Duško Tadić iz atletskog kluba Vrbas, a najuspješniji sportski klubovi su Atletski klub Borac i ženski košarkaški klub Mladi Krajišnik. Jako sam sretan, prvenstveno što je ovo prvi put da me grad nagradio i ovo je, neću reći vjetar u leđa, ali u mom slučaju talas u leđa koji će mi pomoći naravno nastav karijere i ove sezone da postižem što bolje rezultate. Jako sam sretan. Naravno da znači mnogo tako kad, što kaže, grad neko predstavnika najboljeg sportista, što kaže, svaki to je kako se mi trudim, odričem i ostalo, mada ja sam mišljenja da svi sportisti grada Banja Luke su sportisti, znači najbolji sportisti da grada koji se nauče. Znači mnogo. Informacijom sa izbora najboljih sportista Banja Luke završavamo treće izdanje sportskog pregleda Prima mreže pod nazivom Play Game. Hvala vam na pažnji i novi susret zakazujemo za naredni ponedjeljak na istom mjestu i u isto vrijeme.